Predsednik opštine Šid Zoran Semenović sa svojim saradnicima obišao je porodicu bebe koja je prva rođena u ovoj godini na teritoriji opštine Šid, kako bi tradicionalno kao i svake godine porodici uputio čestitke, uručio prigodne poklone za bebu i rešenja opštine Šid o novčanoj pomoći. Dragan, prvi sin Tijane Grbatinić i Nemanje Šušana, svet je došao 1. januara u 1 sat i 5 minuta u Beogradu u Narodnom frontu. Roditelji su srećni i ponosni zbog novog člana porodice i zahvaljuju se predsjedniku opštine Šid na poseti i poklonima. Pa, znači će nam da uzmemo nešto i tako. Hvala vam što ste doneli. Majci je uručen buket sveća, a pored novčane pomoći za mališana je uručeno autosedište kao i oprema i igračke za bebu. Veliko mi je zadovoljstvo da je porodica koja je dobila prvo dete u ovoj godini nam dozvolilo da dođemo u njihov dom, da posetimo malu bebu Dragana koja je prvorođeno dete u Šidskoj opštini. U 2022. godini srećan sam da možemo da one mere koje opština Šid je sprovela i obezbedila sredstva da možemo i da realizujemo, tako da ukupan iznos koje je ova familija dobila danas jeste negdje oko 110.000 dinara i za prvorođena dete i za nezaposlenu majku i za prvorođeno dete u 2022. godini. U Šidskoj opštini 1. januara rođena je još jedna beba, također dečak, a opština Šid obezbedila identičan poklon porodici.